jesi. U ime Otca i Sina i Svetog Duha. Tokom protekle sedmice praznovali smo raznih prepolovljenja, pedesetnice prepolovljenja onog perioda u kome praznujemo sveto vaskrsenje Hristovo, i tada smo se setili one propovedi Hristove koje je na praznik prepolovljenja, jevrejski praznik prepolovljenja, Hristos uputio narodu i rekao je da je on izvor vode žive, vode života, koja teče u život večni, i da tu vodu daje svakome ko želi ko njemu pristupa. Takođe, u današnjem Svetom Evanđelju čuli smo njegov neobični dijalog, razgovor sa ovom ženom Samarijankom, u kome takođe pominje tu vodu živu koju je on došao da daruje ljudima, i tu vodu nudi i ovoj Samarijanci ženi. Ta voda živa je po tumačenju svetih otaca blagodat Božja koju je Hristos doneo u ovaj svet. U ovom neobičnom dijalogu koji smo pročitali u današnjem Evanđelju, koji je Hristos vodio sa ženom Samarijankom, nama Hristos otkriva tajne našeg spasenja, tajne svetog Evanđelja, tajne one spasonosne nauke koje je nama došao i doneo. Pre svega, treba se setiti i pojasniti, iako smo i ranije o tome govorili, ko su Samarijani. Samarijani su bili svojevrsni ostaci jevrejskog naroda, ali u velikoj meri izmešani sa okolnim paganskim narodima, i oni su u načelu verovali i prihvatali ono Mojsijevo petoknjižje na kojem se zasniva starozavetna judajska vera, ali uz primese mnogih paganskih praznoverja, sujeverja. I zato su njih Jevreji smatrali kao otpadnike, gotovo kao svoje neprijatelje. Bili su Jevreji u zavadi sa njime i gadili su se Samarijana, ali ne i Hristos, Bogočovjek. On se nije libio toga da na studencu Jakovljevom, na kom je seo da se odmori, dakle bio je umoran i žedan, i time nam posvjedočuje da on zaista bio pravi čovjek, da je primanjem ljudske prirode poneo i te naše slabosti, sve osim greha. Poneo je slabosti te naše prirode, neporočne slabosti kao što su i žeđ i umor. Zašto? Da bi u svom telu božanskom sve te slabosti pobedio. Kako bi nakon vaskrsenja sve te slabosti svojom božanskom silom pobedio i u svom raspetom i vaskrsnom telu te pobedonosne sile nama ostavio, kako bi i mi, primajući njegovo prečisto telo i prečisnu krv, napajući se tom božanskom vodom blagodati, i mi u dušama i telima našim pobeđivali te naše slabosti koje nam stoje na putu vršenja zapovesti Božjih i življenja po volji Božjoj. Bogočovjek Hristos je u svojoj propovedi, svoje evanđelske nauke često se obraćao ljudima u simbolima, u pričama. Ono što je svojstveno ovom dijalogu sa ženom Samarijankom, da je on njoj otvoreno, neposredno posvjedočio da je on onaj Mesija koji je bio najavljivan od strane svetih proroka. To i pominje ova žena Samarijanka, pominje tog Mesiju koji će doći, koji će ih svemu naučiti, i Hristos se predstavlja njoj i kaže: ja sam koji govori s tobom. Posvjedočuje sam za sebe da je on taj Mesija, obećani Hristos, i da on donosi tu vodu živu, vodu večnog života, blagodat Duha Svetoga koji nas napaja za život večni, čini nas same večnima. I takođe, Bogočovjek Hristos pojašnjava kakvo je istinsko bogopoklonjenje, kakvo je istinsko poštovanje Boga, kako se na istinski način Bogu obraća i moli. I kaže da se istinski bogomoljci Bogu mole u duhu i istini. Time Hristos pokazuje da nadilazi sve do tadašnje podele koje su postojale u narodima. I tom jevrejskom izabranom narodu, i Samarijanima i ostalim narodima, i da je Hristos tu spasonosnu svoju evanđelsku nauku doneo za sve ljude i za sve narode. I to je nauka koja nadilazi taj stari zavet, starozavetnu, tu nauku vere judejske i starozavetne, koja je
koje u sebi nosi spasenje namenjeno za sve ljude koji su spremni to spasenje Boga čovjeka Hrista prihvate i da se po njegovim rečima i zapovesti mole Bogu u duhu i istini. Dakle, ni u Samariji, ni u Jerusalimu, već u duhu i istini. To predstavlja ne geografsko mesto, već prosto način obraćanja Bogu, način življenja po Bogu. Šta znači moliti se Bogu u duhu i istini? Kao i sve što je sadržano u Svetom evanđelju i ova tajna evanđelska sadrži duboku i preduboku mudrost u sebi. Nešto od toga možemo sada pojasniti. Pre svega se misli na Duha Svetoga koji je duh istine, a koji će biti darovan kroz Gospoda Isusa Hrista od Oca Nebeskog crkvi Hristovoj, odnosno njegovim svetim učenicima na dan Svete Pedesetnice. Zato Hristos i govori u budućem vremenu da će se istinski bogomoljci klanjati u duhu i istini. Time najavljuje zapravo Svetu Pedesetnicu, najavljuje to neobično i božansko izlivanje Duha Svetoga na svoje svete učenike, a preko njih i na sve ljude koji u ovome svetu budu poverovali u njegovu svetu božansku evanđelsku nauku. Dakle, to znači u duhu i istini, jer Duh Sveti je upravo duh istine, duh Hristov. Jedan od lica Svete Trojice. Hristos je istina, zato se naziva duhom istine. Hristos na drugom mestu kaže svetim apostolima, pojašnjavajući im tajne, evanđelski kaže, ne možete sada sve nositi, ali će doći duh istine koji će vas svemu naučiti, svakoj istini. Zato se Duh Sveti naziva duh istine, jer je pre svega duh Hrista koji je istina, a zatim nas utvrđuje i upućuje, utemeljuje na toj veri u istini, u Bogu čovjeka Hrista. Jer Hristos je rekao da je put, istina i život. Također, molite se Bogu u duhu i istini. Šta to još znači? Na planu našeg truda da živimo evanđelski, našeg evanđelskog podviga, jedna od osnovnih vrlina, majkom ostalih vrlina, naziva se molitva. Istinski bogomoljci će se moliti o duhu i istini. Duhom ljudskim naziva se zapravo naš koji treba da bude gospodar našeg bića i srca i tela i volje i osjećanja i svega što sadrži ljudsko biće kao duhovno i telesno. Treba da upravlja svim tim što je Gospod nama darovao, stvorivši nas. I zato moliti se o duhu znači moliti se razumno, moliti se sa pažnjom. Sveti oci kažu da je pažnja, pažljivo iščitavanje molitava koje upućujemo Bogu, duša molitve. Da je to taj glavni osnovni sadržaj molitve, ta pažnja i pažljivo pročitavanje reči molitava. I to nas upravo uvodi u istinu, to jest u to istinsko obraćanje Bogu, slovesno, razumno, pažljivo obraćanje Bogu. Ne lažno, ne pritvorno, ne licemerno, nego iskreno obraćanje Bogu, iščitavajući te pažljivo iščitavajući te reči molitve, razumevajući smisao tih molitava, mi se Bogu obraćamo, dakle, duhom našim i obraćamo se ne lažno, ne pritvorno, ne površno, nego istinski. To znači moliti se Bogu u duhu i istini. Zato je molitva to prevashodno oružje svakog hrišćanina, to prevashodno bogosluženje koje mi svakodnevno prinosimo Bogu u našim domovima, u našim dušama, ali i ovdje kada se sabiramo u hramu Božjem, molimo se u duhu i istini. Šta još znače te reči u duhu i istini? Kao što rekao smo, Duh Sveti je duh istine, a ta istina sadržana je u veri pravoslavnoj. Kada se molimo u duhu i istini, to znači da se molimo u blagodati Duha Svetoga, ali i utvrđeni, utemeljeni u istinskoj istinitoj veri pravoslavnoj. A to znači još da na istinski pravoslavni evanđelski način, na način kako nas je Hristos preko svetih apostola i svetih otaca naučio, da na taj način verujemo u Boga i da na taj pravoslavni, dogmatski, svetotočki i apostolski ispravan način poštujemo Boga.
Eto, sve to predstavlja sadržaj ovih reči, spasonosnih reči koje je Bogočovjek Hristos uputio ženi Samarijanci, a ona je pronela vest o njemu i ostalim Samarijanima koji su došli i poverovali, kako sami kažu, ne zbog njene reči, nego su se sami uverili. I to je čudesno. Na samom delu mi vidimo da je Bogočovjek Hristos poslat pre svega jevrejskom narodu, a oni zaslepljeni nisu prepoznali upravo šta im je Bog poslao, nisu prepoznali tog uzvišenog Mesiju, Hrista, učitelja večnog života, Sina Božjeg, jer su zagluvele njihove uši i zaslepljene njihove oči, kako je prorokovao o njima sveti prorok Isaije, i nisu u njemu prepoznali Hrista. Samo je mali deo jevrejskog naroda prepoznao u njemu Mesiju i njega poverovao. Ali vidimo kako Samarijani, koji su za vreme bili otpadnici od starozavetne Mojsijeve vere, sa lakoćom prihvataju samog Bogočovjeka Hrista, samo zbog svedočenja te jedne žene, Samarijanke, koja je pritom bila i grešnica, izmenjala je 5 muževa. Hristos je nju razobličio svojim prozorljivim božanskim sveznajućim umom, ali blago i krotko, kako je to njemu svojstveno, i zbog te blagosti i krotosti to razobličenje nije nju povredilo, nego iscelilo. I u tome se vidi kako je Hristos taj božanski lekar naših duša, pre svega naše duše isceljuje, jer one predstavljaju zalog sticanja našeg večnog života, naše duše, o kojima treba da se staramo u ovome svetu. Živeći u ovome svetu, da pre svega duše svoje čuvamo Hrista radi, time što ćemo dušu ispunjavati tim Hristovim božanskim silama Svetoga Duha, a te sile su sakrivene, urizničene u svakoj zapovesti Božjoj i u svetim vrlinama koje predstavljaju zapravo zapovest Božja. Šta su svete vrline? To su zapovesti Božje koje ispunjamo na delu, i u svetim tajnama koje su takođe zapovest Božja. Hristos je zapovedio da svi jedu od prečistog tela i prečasne krvi njegove, i takođe pripretio da oni koji ne jedu od prečistog tela, prečiste krvi njegove, nemaju u sebi život večni. Dakle, zapovedio nam je da živimo i po svetim vrlinama i svetim tajnama, jer to predstavlja punoću ispunjavanja svih njegovih zapovesti, njegove evanđelske božanske nauke, i to nas vodi u punoću večnog života koju hrišćani, kada pobožno žive, osjećaju, proživljavaju i doživljavaju još u ovome svetu. Osjećaju tu utehu, radosti Carstva nebeskog koju Hristos sa sobom donosi, jer tamo gde je Hristos, Car nebeski, tamo je Carstvo nebesko. Neka bi sve blagi vaskrsli Hristos ispunio sobom i naše duše i radošću Carstvo nebesko, kako bi živeli za Carstvo nebesko, u ovome svetu dostigli Carstvo nebesko u večnom životu, kada odavde pođemo i odemo. Amen. Bože, da. Hristos Voskres.